Pa šta reći za mesu rapeljtu, nego da je jedan iskreni bosanski patriota, sportista, borac, prijatelj, saborac, drug. Mesul Pelto je pronio zastavu Bosne i Hercegovine i Brčkog distrikta širom ove planete. Zbog toga smo mu mi, Brčaci, veoma zahvalni. Mesul Pelto je dobio mnoge bitke u bokserskom ringu u svom životu. Nadam se da će i ovu bitku u sudskoj areni dobiti. Kako ga se sjećate u onom vremenu 90. i 91. kada ste bili mladi, izlazili? Pa Mesul Pelto je bio na studijima na fakultetu fizičke kulture u Sarajevu i bio je dobro primljen u našem glavnom gradu u Sarajevu, pošto je bio izuzetan sportista i boksovao je za željezničar iz Sarajeva. Publika ga je prihvatila, građani Sarajeva isto tako. Bio je popularan i u Sarajevu, kao što je bio popularan i u Brčkom. Njegova popularnost nije dolazila u pitanje. Jedan izuzetan sportista, čovjek. Što je svakako išlo u priloge našem gradu, da se čuje za nas. Našem gradu, tačno tako, jer je Brčko prepoznatljivo i po njemu. Pored mnogih velikih ljudi koji su Brčaci, također i Mesul Pelto je pronio slavu grada Brčkog širom Bosne i Hercegovine i Evrope i svijeta. Mesul Pelto je bio magnet, pogotovo za nas mlađe, jer je kao već tada afirmisan bokser bivšoj Jugoslaviji postizao zapažene rezultate. Gdje idemo sada? Idemo prema kući Mesula Pelte. Kako, ovo je mjesna zajednica Guhakovac? Mjesna zajednica Guhakovac, Brčko distrikt. Vrlo prometna i jedna od najvećih mjesnih zajednica u Brčkom distriktu. Vrlo značajna u tim ratnim dešavanjima koja su bila, nalazila se na takozvanom koridoru koji su srpske snage želele uspostaviti na teritoriji Brčkog distrikta i Bosne i Hercegovine. Smetalo im je od Brčkog, Guhakovac, posebno i zato su izvršili... Pa trebalo je da se spoje sa Lončarima gore. Tako je, prema Lončarima i dalje na Šamcu, Banja Luci. Zato su za vrijeme izvršili agresiju na Bosnu i Hercegovini, na grad Brčkog i učinili velike zločine prema civilnom stanovništvu. Mesul Pelto, da ne budem tendenciozan, svjetski šampion u boksu, heroj, jedan od ljudi koji zadnji napustio koridor Banja Luka, Beograd, ovdje na teritoriji Brčkom. Danas sam optužen za nešto i osjećam se krivim što sam više živ, što sam rođen u ono vrijeme Jugoslavije kao ne Srbin, a danas sam izgleda kriv što sam Bošnjak, bosanski musliman. Ali u svakom slučaju ne želim da budem predmet i rekao sam to i časnom sudu, rekao sam to i tužilaštvu u Brčkom distriktu. Ne želim da ispadnem predmet manipulacije. Ja sam čovjek koji nije nacionalista, a optužen sam za nešto što ima veze s nacionalizmom. Zašto se tačno teretite? Teretim se kako stoji u optužnici? Zločin protiv civilnog stanovništva i ratnih zarobljenika. U kojem periodu, na kojoj teritoriji? 92. Brčko. Gdje ste vi bili u to vrijeme? Ja sam bio u Guhakovcu i zaista u prodoru 11. dana opsade Brčkog, kada je probijan koridor, ja sam se baš
ovdje kroz vike i šume onaj, do Rahića izvlačio sa još... Do 11. maja ste bili u Brčku. Mislim... Tako je, dan kad je 30. april je srušen most, 11 dana smo još ostali u Brčkom i ja sam među posljednjim izvukao, znači zadnji sam... To dokazuje da si jedan od najhrabrijih sinova Brčko današnjeg distrikta. Ja sam... Koliko ste tada... Ja sam samo branio svoj život, svoj narod, svoj prag, svoj narod, da. Koliko ste imali godina tada? 23 godine, bio sam momak, bio sam i tad sportista, kao i danas. I ja se nadam pravednoj odluci suda i presudi da se ova farsa završi. Evo nas u Sarajevu. Kako se osjećaš ovdje? Koliko dugo već živiš? Pa živim ja već 25. godina. Eto, sjećam se da sam upisao fakultet 85. i da sam onaj poslije odlaska godinu dana u vojsku vratio se, nastavio studije i ostao, eto. Odakle je ova bokserska rukavica, ne mogu da ne primijeti? Bokserska rukavica. Je li to neki suvenir? Jeste, suvenir, poklon od trenera Erovića i tako. Kako je živjeti u Sarajevu? Sarajevo je metropola koja zaista nudi sve svakome i može se ovdje pronaći i onaj dostojan normalnog života, ali metropola naravno zahtijeva... Moje svoje pozitivne i negativne strane. Jeste. Vidite ova dešavanja što se dešavaju, da li je to zbog socijalnog stanja, stanovništva, ali zaista ima puno i prekršajnih dijela ubistava. U lijevoj ruci mi je pojas koji sam osvojio 12 rundi. To je meč bio protiv Patrika Macinge, meč u 12 rundi za titulu interkontinentalnog šampiona u BF verziji 1999. gdje sam pobjedio na poene, a me pojas u desnoj, meni najveće oliće i najdraži, to je meč za titulu prvaka svijeta na jezeru Modrac u Tuzli, gdje sam pobjedio Larry Pratera, tadašnjeg prvaka Amerike, i u borbi koja je bila iscrpljujuća 12 rundi, također sam ubjedljivo pobjedio odlukom sudija i postao svjetski prvak za ovu Bosnu i Hercegovinu, za Bosnu i Hercegovinu koja mi je danas umjesto ringa, ona mi je sudnica, znači sudi mi se za nešto što je farsa, ali pravda će pobijediti. Želim samo da kažem javnosti da ne želim da budem predmet manipulacije, predmet izjednačavanja ratnih zločina, da budem balans i žrtva. Nadam se da će časni sud i časno tužiteljstvo imati u vidu sve moje zasluge i sportske i da ću što prije biti lišen opterećenja koji se zove optužen za ratni zločin. Trenutno vi nemate dokumente. Nemam dokumente, ali nadam se da će, jer i Bokserski savez Bosne i Hercegovine, čiji su članovi sve tri nacije, poslali su dopis tužilaštvu Brčkoj i sudu Brčkog distrikta da mi se vrati, jer sam izabran kao glavni menadžer za olimpijski profesionalni boks u Savezu Bosne i Hercegovine, Boksovom Savezu Bosne i Hercegovine, i nadam se da ću uvažiti taj zahtjev i sud Brčkog distrikta i da će mi vratiti dokumente da mogu da idem sa momcima da prezentiramo zemlju širom svijeta u sportskom sjaju, na što sam i navikao kroz cijeli svoj život. Do sada koliko ste oštećeni ovim slučajem? Jeste li trebali negdje putovati, a niste mogli? Naravno da sam jedno evropsko prvenstvo, jedan svjetski kup, momci koje ja treniram nekad i ne žele otići van granica BiH zato što nemaju trenera, i mislim da su podjednako oštećeni i momci koji treniraju boks i ja kao njihov trener.
Kakav je trener? Pa najbolji. Kako se vi zovete? Sami Bjegić. Koliko dugo trenirate? 3 godine. Jeste zadovoljni klubom? Zadovoljno. Trener je ekstra, trudi se oko nas, pomaže nam svemu. Je bilo neke takmičenja? Pa bilo dosta takmičenja, do sada. Medalja? On je juniorski prvak. Uh-huh. 15 mečeva odrađen. Juniorski prvak Bosne i Hercegovine i ako Bog da je član reprezentacije, Sami Bjegić bit će u juniorskoj konkurenciji. Uh-huh. Predstavljat će Bosnu i Hercegovinu sigurno u narednih 10 godina i ja se nadam jednom olimpijskom uspjehu Samira Bjegića. Broj 96-08-19-22-14K koji je osuđeno prijateljom suda za ubijstvo djela, ratni zločin protiv civilnog stanovništva i član 142 krivičnog zakona i ratni zločin protiv ratnih vojnika i član 140 istog zakona po posljednjoj optužnici proglašava Republika Bosna i Hercegovina broj 780-KT-00004-08-014 od 1. augusta 2014. godine sud je za danas odredio glavni pretres. Glavnom pretresu prisustvuje tužilac Ivanović Radmilo, optužen Petro Mensur i njegov branilac Vanjeli Staruša, advokat i tužilac. Glavnom pretresu prisustvuju i svjedoci Stjepanovića tu. Časni sud, ja se izvinjam, ja sam advokat Faruk Baljević, branilac optuženog Peljto Mensura, nisu ispunjene procesno-pravne pretpostavke za otvaranje glavnog pretresa. Vama je to poznato, ja bih molio prije, časni sud, molim vas, dužnost vam je da korektno i profesionalno vodite ovaj proces. Samo malo, molim vas. Sjedite, molim vas. Zašto? Sjedite, molim vas. Ja ću me napustiti, sudija. Ja naređujem vam da sjedite. Zašto? Molim vas, niste ispunili, vi ste čovjek koji ovdje navija na nekoga. Molim vas, sjedite, molim vas. Ja vas molim. Molim vas, sjedite, naređujem vas, sjedite. Nemoralno je i da je počinio Peljto Mensur zločin, a nije. Nemoralno je da se sudi za taj zločin, a da se ignoriraju koljači 7000 ljudi u logoru Luka i 894 brutalno ubijena civila na Savskom mostu kad je taj most miniran. Javni tužilac Brčko distrikta zna ko je to sve uradio i on jednostavno iz političkih razloga to sve ignorira. Avdić Muhamed je dobio zadatak od politike da osudi Peljto Mensura i iz tih razloga nam nije dao saglasnost da tužilaštvo Brčkog distrikta ima pravo da vodi ovaj postupak, jer zakonodavac je jasan. Tužnoštvo i sud Brčkog distrikta rade i sude po krivičnom zakonu i zakonu o krivičnom postupku Brčkog distrikta. Znači, mora postojati neki drugi pravni akt da oni mogu suditi po krivičnom zakonu SFRJ kao zakonu koji je važio 1992. godine na području Bosne i Hercegovine, odnosno bivše opštine Brčko. Ta pitanja su riješena od strane Ujedinjenih nacija, odnosno Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju, gdje su predmeti dati domaćem pravosuđu i to odlukama kako koji slijedi, jer su svi predmeti ocjenjivani u pravilima rimskog puta koji je predmet za koji su. Ovoga predmeta nema nigdje, ovo je politika u pitanju, ovaj predmet je rođen prošle godine i tako brzo je na scenu stupio da zaista sam ja zabrinut za svakog građana Bosne i Hercegovine koji je preživio
minulu agresiju od strane Slobodana Miloševića i kamarile Radovana Karadžića. Ne znam, možda se nazvat glavnim pretresom. Optužili ste glavnog tužioca Mikanovića i sudiju Avdića da pokušavaju na neki način prekrojiti povijest Bečkom. Apsolutno da vam kažem nešto. Ako je 7000 ljudi, 984 na mostu, likvidirano na brutalan način, gdje su izvršioci tih krivičnih djela? Dajte mi imena i prezimena. Ja, koliko se samo sjećam, Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju osudio je 2, eventualno 3 izvršioca tog djela, a bezbroje ljudi gdje danas žrtve susreću te ljude po ulicama kao izvršioce najtežih krivičnih djela, a tužilaštvo Brčkog distrikta njih ne dira. Svjedoci će pomrijeti i ti ljudi nikad neće doći na optuženičku klupu. I ono što je u papirima, to je istorija, i iz tih razloga Mujkanović, po mom dubokom uvjerenju, želi promijeniti istoriju da su ovdje u Brčkom Bošnjaci, muslimani bili zločinci. Tražio sam da se postupi prema meni kao što se u slučaju Mahtov, u slučaju Novak Đukić, ljudi su tražili da im se sudi po zakonu koji je podložniji, koji je za njih povoljniji. Za mene zakon iz SFRJ 48. nije povoljan. Povoljan mi je zakon Ustava Bosne i Hercegovine i hoću da mi se po njemu sudi. Jer kvalifikacija šamara i pesničenja, to nije. I kad bi priznao tu laž koju navodno oni žele meni da pripišu, znači to može biti lakša tjelesna povreda, a nikako mučenje ili druge kvalifikacije. Hoće da mi se sudi po zakonu BiH, a svakako je farsa ovo. Ja sam čovjek koji je jedino kriv što je u to vrijeme, 92. bio nesrb, a danas sam kriv što sam bosanski musliman, ali evo, pravda je vrlo blizu. I valjda će se i neki funkcioneri koji su u institucijama bošnjački sjetiti da kažu dosta je više farse. Srbi imaju oca nacije koji se zove Dobrica, mislim na Dobricu Ćosić. Dobrica Ćosić kaže da je laž srpski patriotizam. S druge strane, ja sam u vatri. Sada ću javno reći u televiziji u Brčkom distriktu, znači 92. kad je počeo rat, ja sam sa nekolicinom momaka u Glavakovcu zatečen, 11 dana smo branili linije koridora Banja Luka-Beograd. Bilo nas je više. U 11. dan kada je Brčko, ta zadnja linija pala, ostalo je nas 5. Ja sam bio na čelu, jedan je rahmetli Braco, ostali su još njegov brat Samir Sudar, Salem Sudar i taksista Zio Hođić. Znači, nakon 23 godine ponovo izgleda ostajem sam, ali evo, ovi ljudi koji su došli, oni su mi pokazali da ipak neću ostati sam uz pomoć stručnu advokata i Božju pomoć. Ja se nadam da će se ova farsa uskoro završiti. Gospodine Mukavniću, prije svega hvala na izvjernom vremenu. Ovih dana mnoge optužbe su pale na tužilaštvo Brčkog distrikta, što je povod za ovaj intervju. Dakle, prije svega povodom slučaja Mensura Pelti, optuženog za ratni zločin nad civilnim stanovništvom u periodu maj-juni 1992. godine, njegov branjenik advokat Faruk Valjakić izjavljuje da ste glavni krivac za njegovo hapšenje vi i da je slučaj u svrhu politike namontirani proces. On također tvrdi da ste vi čovjek koji želi da promijeni istoriju u Brčkom distriktu radi nekih ličnih interesa i izjednačavate žrtvu i zločinca. Kako komentarišete to? Pa mi, nažalost, živimo u društvu u kojem se veoma lako, a bez ikakvih sankcija i neodgovorno, mogu izreći i ovakve nesuvisle i besmislene optužbe.
Dakle, optužbe ovakvog tipa su potpuno paušalne, neutemeljene, nisu pruženi nikakvi dokazi za takvo nešto, tako da ne vrijedi ni komentara. Dakle, ovo tužilaštvo i ja kao glavni tužilac rade ozbiljno, rade najozbiljnije što je moguće svoj posao, tako da sa komentarima ovakvog tipa zaista nemamo namjeru i nismo nikada raspravljali. Pomenuta optužnica je podignuta u skladu sa zakonom. Osnovni sud Brčkog distrikta je takvu optužnicu potvrdio. Predmet se nalazi u fazi suđenja i mislim da u svakom zrelom društvu bi svi sačekali donošenje pravosnažne sudske odluke pa nakon toga davali komentare. Tako da ni ja u ovom navratu neću komentarisati taj sudski postupak. On je u toku. Sačekajmo donošenje pravosnažne sudske odluke. Da li je istina da godinama u vašoj ladici stoji 8 haških optužnica pod oznakom A, ili kako je meni poznato po krivičnom zakonu Brčkog distrikta BiH ratni zločin protiv zarobljenika član 175 i član 173 protiv civilnog stanovništva? Zašto ništa po tom pitanju niste pokrenuli ako je istina o glavnom pričaju koordinacije boračkih udruženja Armije Republike BiH? Pa ja ne znam da li se radi o neinformisanosti ili o zloj namjeri ili nepoznavanju materije. Međutim, ne radi se o 8 optužnica, nego se radi o predmetima u kojima su određena lica označena oznakom A od strane jedinice pravila puta pri nekadašnjem Haškom, odnosno nekadašnje jedinice pravila puta pri Haškom tribunalu. Dakle, takvih lica je bilo 12 u momentu kada smo dobili materijale vezane za njih. Sve odluke su u odnosu na sva lica donešene i tu ima raznih odluka. Neka lica su optužena, neka lica su dakle obustavljene postupak istrage, za neka lica je ustupljen postupak tužilaštvima u odnosu tužilaštvu u Srbiji, tako da su za sva ta lica već donešene tužilačke odluke. Možemo u skorijem periodu očekivati podizanje novih optužnica. Ovih dana priča se o slučaju bivšeg šefa policije Brčkog distrikta Gorana Vujića, vezano za izgradnju stambenog objekta na Savi, kao i za saobraćajni udes koji je navodi mediji počinio Vujića, prisilio službenika policije da se prijavi da je on to uradio, iako je isti u to vrijeme bio na godišnjem odmoru. Da li je tužilaštvo upoznato sa ovim? Pa bilo kakav ozbiljniji događaj koji se desio na području Brčkog distrikta nije, a ukazivao je na eventualne osnove sumnje da je počinjeno krivično djelo, nije ostao van pažnje ovoga tužilaštva, pa ni događaje o kojima vi pričate. Dakle, tužilaštvo istražuje navedene događaje, utvrđuje sve činjenice i prikuplja dokaze i vjerujemo da ćemo u bliskom narednom periodu moći donijeti tužilačku odluku vezano za oba događaja koja pominjete. Prema meni dostupnim papirima koje sam dobila od bivših službenika policije Brčkog distrikta, tužilaštvo Brčkog distrikta je 10.1.2013. godine zaprimilo predmet inicijativa za sprovođenje internog postupka protiv Vujić Gorana, šefa policije Brčkog distrikta, i Mrkaljevića Mira, šefa jedinice za profesionalne standarde policije Brčkog distrikta, koji je podnio Sandra Stevanović, bivših službenik Vučinske policije, gdje između ostalog Stevanović navodi da je bivši šef policije uništio forenzičke dokaze ubistva djevojčice Suzane Simikić. Riječ je o slučaju koji godinama nije riješen, a što je za posljedicu imalo samoubistvo majke preminule djevojčice. Šta je sa predmetom Sandra Stevanovića, u kojem osim ove činjenice iznosi i dosta drugih detalja vezanih za neprofesionalan rad gore navedenih policijskih službenika? Pa tu treba razlikovati dvije stvari. Dakle, jedna je stvar provođenje internog postupka, zašto tužilaštvo nije nadležno. Interne postupke protiv službenika policije provodi dakle policija putem svojih unutarnjih organa, jedinice za profesionalne standarde. Kada je riječ o šefu policije, nadležnost za provođenje takve vrste postupka prema njemu i utvrđivanje da li je eventualno počinio povredu radne dužnosti ili krivično djelo jeste nadležnost nezavisnog odbora za izbor i ocjenjivanje šefa policije. I poznato mi je da je po navedenim predstavkama nezavisni odbor proveo proceduru i konstatovao da u radnjama šefa policije dakle nema elemenata niti teže povrede radne dužnosti niti krivičnog djela. Kada je riječ o predmetu ubistva djevojčice Suzane Simikić, mi
kao što je poznato, ni dan danas, nažalost, nismo otkrili počinioca i dan danas radimo na tome da otkrijemo počinioca, međutim, u predmetu nismo, dakle, to je dezinformacija, nismo naišli na činjenicu da je bilo ko, pa ni pomenuto lice, uništio neke dokaze koji bi eventualno mogli pomoći rasvjetljavanju navedenog zločina. Mislite da je Sandra Stevanović iznosi dezinformaciju? Ja neću da kvalifikujem ono što on iznosi, ja samo govorim činjenicu da ono što je on podnio su razmatrali nadležni organi i donijeli odgovarajuće odluke iz svoje nadležnosti. Tako da ponavljam da je nezavisni odbor, kada je riječ o bivšem šefu policije, konstatovao da u radnjama koje navodi Sandra Stevanović nema elemenata povrede, teže povrede radne dužnosti niti krivičnog djela. Slučaj preminule djevojčice Neli Barić uzburkao javnost, ali mi 3 mjeseca poslije majke djevojčice Zada Barić tvrdi da joj nisu dozvolili pristup informacijama, te da ni danas dan ne zna što je uzrok smrti. Zada Barić navodi da tužilaštvo Vrčko distrikta ne dozvoljava da ona pogleda nalaze obdukcije, kao i da se tkiva preminule djevojčice poslali sa Beograd, o čemu također više nema nikakvih detalja. Njen slučaj boli tužiteljica Dejana Jovanović. Šta je razlog da ni 3 mjeseca poslije smrti ne može saznati istinu? Da vam kažem, ja mislim da za takav jedan komplikovan slučaj 3 mjeseca trajanja istrage nije dug period da bi se moglo reći šta je razlog da ni nakon 3 mjeseca nije donešena tužilačka odluka. Ja podsjećam da je okvirni rok prema zakonu o krivičnom postupku za donošenje tužilačke odluke 6 mjeseci. Ova istraga nije jednostavna istraga. Dakle, naše opredeljenje zaista da utvrdimo sve činjenice, to je jedna stvar. Druga stvar, bez predubjeđenja bilo čije krivice i bilo čije nevinosti u svemu ovome. Poštujemo, također moram da naglasim, da poštujemo porodicu i razumijemo njihovu bol i razumijemo njihovu želju i potrebu da se što prije, dakle, istraga okonča i da oni dobiju odluku ovog tužilaštva o tome da li je neko počinio krivično djelo ili nije počinio krivično djelo. Međutim, s druge strane, također želimo donijeti ozbiljnu odluku i ne želimo trčati da bi je donijeli što prije, da bi ona eventualno mogla biti manjkava. Jedan od razloga zašto je do sada istraga nije možda išla brže jeste da želimo da komplikovana i visokostručna vještačenja uradimo izvan Bosne i Hercegovine da bismo isključili uticaj dakle lokalnih čimbenika nekakvih na vještake. I tako vještačenje u tom predmetu ćemo raditi u inostranstvu. To je naše opredeljenje. Treća stvar, kada je riječ o pristupu informacijama, predmet je u fazi istrage i mi po zakonu o slobodi pristupa informacijama imamo pravo, imamo zakonski osnov da uskratimo davanje informacija o predmetu, pa i da se radi čak o porodici. Kako vi ocjenjujete rad tužilaštva Brčkog distrikta, na čijem ste čelu? Narodu se kaže dok tužitelj slobodno šeta gradom bez pratnje i obezbeđenja, znači da kriminalci slobodno spavaju. Da li ovakve optužbe imaju osnova kada ste vi lično pitali? Pa, ja sam glavni tužilac ovog tužilaštva punih 14 godina. Za ovih 14 godina pokušavao sam i činio sve da ovaj posao radi na najprofesionalniji mogući način, ne vodeći računa dakle o bilo čemu drugom, sem o zakonu i o profesionalizmu. Komšije, prvi odrastao smo tu. Kako ga se sjećate, kakav je bio? Mesur je bio izuzetno ko dijete, ko momak, bio je odličan učenik u školi, bio međunarodni učenik u školi. Mm-hmm. Bio poslije, kad je već odrastao malo na sportskom planu, je bio izuzetan. Je bio među najbolji. Učestvo je na mnogim manifestacijama sportskim, ko dijete. Možemo li reći da je bio ponos vaše mjesne zajednice? Pa jeste, on je bio, pa tačno tako, ponos mjesne zajednice. Zovem se Enver Mustadanović. Živite u ulici? Lenić,
broj 1. Ovo je ulica i Mensura Peljte, je li tako? Jeste, jeste, to je ulica u kojoj i on živi. I živio i živi. Kako ga se sjećate kao momka? A joj, s predratnog perioda. Sjećam izuzetno dobro. Mislim, sjećam se kad se rodio. Uh-huh. A ja, pa bio je fin. Mislim, po dijete bio dosta interesantan i odraslim i djeci. I bio je ovaj uzoran, što bi se reklo, i među djecom i kasnije kad je već ovaj stasu, što bi rekli, momka, mladića. Mm-hmm. Bio je dosta tu ovaj popularan, što bi rekli, volili su ga svi. Bio duhovit, onako zabavan i tako. Bio je aktivan koliko onako među omladnom, omladinac i tako, pokušavali smo tu s nekakvim ovaj klubovima, fudbalskim, nogometnim, kako već i tako. Uglavnom ga pamtite po pozitivnim postupcima. Pa dosta pozitivan i koliko ja znam, stvarno su ga volili. Onako bio zanimljiva osoba, što bi rekli. Kusam, vidite, predsjednik Udruženja demokratnika, najveći ratnih priznanja, zlatno je Brčko Višnje. Evo, kako gledate na slučaj hapšenja Mensura Peljte? Ma, samotno. Suđenje našem pripadniku armije Bosne i Hercegovine koji je branio svoj grad, koji je branio svoj narod, svoju državu, da se njemu sudi za navodno sad počinjene ratne zločine. Udarali šamare, a dok se ratnim zločincima koji slobodno vode po gradu za ubistvo naših civila, nikom ne sudi. Vi pružate podršku njemu? Naravno da svi dobitnici ratnih priznanja Zlatni ljub imaju naš Mensur Peljto ima svu moralnu podršku od nas svih. Evo, upoznati se sa slučajem Peljtom, kakav je vaš stav o tome? Upoznat sam se slučajem Peljtom i još i prethodnim slučajima pratim dobro ovu situaciju za podizanje optužnica protiv ratnog zločina. Međutim, apsolutno sam protiv ovakvih optužnica kakva je podignuta i protiv našeg saborca gospodina Peljke. Nažalost, u ovom gradu se dešavaju neke čudne stvari. Onaj koji je vršio ratni zločin i koji je po svim izgovorima građana Brčkog distrikta koji su stradali u prethodnom periodu, ne optužuju njih, a optužuju one navodno koji su udarali šamar i protiv njih se vodi situacija oko ratnog zločina. Ja, koliko znam, gospodina Peljto je bio pripadnik armije BH u tom vremenu, a zasigurno po mojim nahođenjima Peljto ne zaslužuje da bude podignuta optužnica onako kako ovo sudstvo je podiglo. Vi ćete biti uz njega u ovom procesu, kao Udruženje demobilisanih boraca. Pružati mu moralnu podršku? Da, naravno, pružat ćemo. Mi smo već i dali jedan zvaničan, koordinacija boračkih udruženja je dala jedan svoj zvaničan stav oko ovakvih optužnica u kojoj se nalazi i gospodin Peljto. Mi se ne slažemo s tim. Ima u Brčku puno većih ratnih zločinaca koji rade i u policiji i u vladi, a protiv njih se ne dižu optužnice, a protiv onih koji su pod znakom navodnicima šamarali ljude, za njih su već podignute optužnice. Mi to nikada nećemo podržiti i u tom smislu kritikujemo i naše tužilaštvo što ne krene onako kako treba da radi. Ko je ratni zločinac, nek bude procesuiran. A ko nije, da ga ostave na miru. A imaju takvi bezbroj primjerak. Pa šta reći za Mensura Peljtu, nego da je jedan iskreni bosanski patriota, sportista, borac, prijatelj, saborac, drug.
i postao svjetski prvak za ovu Bosnu i Hercegovinu, za Bosnu i Hercegovinu koja mi je danas umjesto ringa, ona mi je sudnica, znači sudi mi se za nešto što je farsa, ali pravda će pobijediti. Nadam se da će časni sud i časno tužiteljstvo imati u vidu sve moje zasluge i sportske i da ću što prije biti lišen opterećenja koji se zove optužen za ratni zločin.